učenjaka i profesora kojima ja ne mogu biti ni učenik, volio bi da me poprave i da mi kažu gdje se to nalazi u knjigama hanefijskog fika, da ima nešto što se zove zajednički zikr. Pokaži mi, živ bio Allah, ti dao svako dobro tu knjigu, gdje se spominje zajednički zikr, Allah Resulillah salat pa do kraja toga. Bujrum. Ne možemo suditi mi hanefijskom mezhebu. Hanefijski mezheb je ono što su zabilježi hanefijski pravnici u enciklopedijama po 25 i 30 tomova, to je hanefijski fik. Mi možemo kazati to je tradicija, u redu, nije problem. Nije problem, tradicija nije problem. Znači, sledimo tradiciju, ne sledimo šta? Mezheb. Pa poslije salama kažemo sada, od sada, od ovoga momenta je tradicija, nije više hanefijski mezheb. Ali pripisati to hanefijskom mezhebu je nepravda prema hanefijskom mezhebu. Tako da to nema nikakve, nego sudi menheđ hanefija, njihovi učenjaci sude nama sledbenicima hanefijskog mezheba.